izvršna direktorka Mansa u intervju u televiziji Vijesti, Vanja Ćalović, saopštila je da je premijer Igor Lukšić u neformalnom razgovoru nakon januarskih protesta kazao da vrhovna državna tužiteljka Ranka Čarapić nije dovoljno stručna i efikasna. Predsjednik vlade Lukšić iz Banja Luke poručuje da ne želi da komentariše izjave članova parapolitičkih partija poput Mansa. Ja se bavim ozbiljnim poslom i danas sam u Banja Luci zbog ozbiljnog povoda. Tako da zbilja nema vremena da se bavim istupima parapolitičkih organizacija. Dakle, ona trenutka kada se opredijela se bave politikom i istovremeno zasluže relevantnost, to komentarisat će svaki istup. Što se tiče državnog tužilaštva i ovu priliku koristim da ponovim da ima apsolutno povjerenje da bez obzira na kompleksnost bilo kog slučaja će državno tužilaštvo uložiti sve svoje znanje i resurse da pomogne da se u bilo kom slučaju dođe do pune istine.